Dobroveče, vrijeme je za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona na početku vijesti dana. Budžet Tuzlanskog kantona je u ovom trenutku izuzetno stabilan, tvrdi ministar za financije Tuzlanskog kantona Vedran Lakić. Predstavnici vlade Tuzlanskog kantona uručili digitalni RTG aparat Domu zdravlja u Kalesiji. Sjednice održale Komisija za obrazovanje i nauku i za jednakopravnost spolova Skupštine Tuzlanskog kantona. Gordana Tadić smijenjena s pozicije glavne tužiteljice tužilaštva Bosne i Hercegovine. Konačnu odluku donijelo Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine. Sajam ideja studenata i profesora za Erasmus program razmjenu upriličen na Mašinskom fakultetu Tuzla. Dodjelom nagrada sinoć u Bosanskom kulturnom centru Tuzla završen 10. jubilarni Tuzla Film Festival. Sutra u većem dijelu Bosne malo do umjereno oblačno, u Hercegovini i na jugozapadu Bosne pretežno oblačno uz malo kiše. Vanredno je danas zasjedala vlada Tuzlanskog kantona. Ministri su prihvatili izjašnjenje na ranije predložene amandmane na prijedlog izmjena i dopuna budžeta Tuzlanskog kantona za 2021. godinu te podnijela svoje amandmane na ovaj dokument. Rebalans budžeta bit će razmatran sutra na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona. A budžet Tuzlanskog kantona je u ovom trenutku stabilan, tvrdi ministar financija Vedran Lakić. Ističe da je povećan izvoz nekoliko ključnih opština Tuzlanskog kantona, što je svakako doprinijelo i povećanju budžetskih sredstava. Time su se uz određene uštede stvorili uslovi za predstojeći rebalans budžeta koji je uvećan za 9 miliona maraka. U vladi Tuzlanskog kantona očekuju da će se trend oporavka i povećanih prihoda u budžetu nastaviti i u narednom periodu. Prema riječima ministra financija Vedrana Lakića, primjetan je trend povećanja prihoda u budžetu Tuzlanskog kantona s obzirom da se privreda polako počela oporavljati. Time su stvoreni uslovi da se u budžetu Tuzlanskog kantona ostvare i određene uštede u iznosu od 1,4 miliona konvertibilnih maraka. Povećan je izvoz evidentiran u nekoliko ključnih opština Tuzlanskog kantona, što je svakako doprinijelo i povećanju budžetskih sredstava. Budžet Tuzlanskog kantona je u ovom trenutku izuzetno stabilan i možemo reći da će i u narednom periodu vrlo vjerovatno imati takve karakteristike. Što se tiče dnevne likvidnosti budžeta, moram da kažem našim sugrađanima da na dnevnoj bazi sve obaveze koje stoje pred budžetom Tuzlanskog kantona se izmiruju. Nema niti jedne obaveze da nije izvršena, što znači da je i to dokaz da je budžet Tuzlanskog kantona stabilan. Oporavkom privrede stvorene su pretpostavke da vlada Tuzlanskog kantona nedavno utvrdi izmjene i dopune budžeta. Drugim rebalansom u ovoj godini budžet je uvećan za 9 miliona maraka, tako da ukupan budžet sada iznosi 447 miliona maraka. Ministar Lakić ističe da će sve što su uočili kao nedostatke tokom godine rebalansom biti ispravljeno. U budžet Tuzlanskog kantona prije nekoliko dana uplaćeno je blizu 39 miliona maraka koje je kanton dobio od MMF-a posredstvom federalne vlade. Namjena ovih sredstava ista kao i prošle godine. To su ublažavanje posljedica pandemije koja je prouzrokovala i na ekonomiju i na druge sektore. Ovaj puta se javilo i još jedna dodatna namjena, to je za infrastrukturne projekte. Ja moram reći da je ovaj iznos od 39 miliona KM-ova već planiran i prvobitnim budžetom koji je donesen u januaru ove godine i da su se ta sredstva očekivala da će doći u ovoj godini. Spram tih sredstava koje smo planirali na prihodovnoj strani, isto tako su ta sredstva već raspoređena na rashodovnoj strani. Ovo nisu nikakva nova sredstva koja će se u narednom periodu dijeliti, nego su ta sredstva koje je budžet TK očekivao da će doći. U narednom periodu predstoji izrada nacrta budžeta za 2022. godinu. Iako nije planirana finansijska pomoć Međunarodnog monetarnog fonda, u vladi Tuzlanskog kantona su optimistični. Moram naglasiti da za iduću godinu sredstva MMF-a, ovih 39 miliona koje je došlo u ovoj godini, nisu planirane za iduću godinu. Što znači da ćemo imati jedan izazov kako da to sve uradimo bez ovih 39 miliona. Ukoliko
prihodi budu na nivou onih iz 19. godine ili 18. onda to možda i neće biti problem. Očekivanja na globalnom nivou su da će do proljeća naredne godine pandemija koronavirusa jenjavati tako da ni privredne aktivnosti ne bi trebale biti ugrožene. Ministar financija Tuzlanskog kantona Vedran Lakić mišljenja je da se na proljeće očekuje veliki privredni zamah, tako da se očekuju i veći prihodi u budžetu Tuzlanskog kantona od ostvarenih u ovoj godini. Predstavnici vlade Tuzlanskog kantona uručili su danas vrijednu donaciju Domu zdravlja u Kalesiji. Obezbijeđen je digitalni RTG aparat čija primjena će omogućiti kvalitetnije zdravstvene usluge za pacijente i precizniju dijagnostiku. Stanovnici Kalesije više ne moraju ići u Tuzlu ili druge veće centre kako bi napravili rentgenske snimke. Stari RTG aparat u Domu zdravlja u Kalesiji često se kvario. Posljednjih nekoliko mjeseci je bio neupotrebljiv, ali sada su dobili novi digitalni RTG aparat. Donaciju je uručila delegacija vlade Tuzlanskog kantona na čelu s premijerom Kadrijom Hodžićem. Ova donacija je jako bitna. Mogu reći da je ovo jedan od najsretnijih dana naše zdravstvene ustanove, budući da smo zadnji mjeseci bili bez RTG aparata jer smo imali jedan stari aparat koji je služio i radio 20 godina. Nakon zadnjih par mjeseci počeo se kvariti, nakon čega je bio van funkcije. Zbog čega će nam ova donacija jako biti bitna. Mi smo se zbog toga obratili kako osnivaču, tako i kantonalnoj vladi i resornom ministarstvu koji su promptno reagovali. Ova donacija, ovaj projekat je rezultat zajedničkog napora vlade Tuzlanskog kantona, Doma zdravlja Kalesija, parlamentaraca, odnosno molim vas, članova skupštine TK iz Kalesije, i naših partnera UNDP-a i Evropske unije, naročito Evropske unije, koja je omogućila ovaj projekat. Općina Kalesija je u skladu s mogućnostima pomagala Dom zdravlja u Kalesiji u cilju suzbijanja pandemije. Mnogi uređaji su dotrajali, a novi su skupi, tako da je donacija dobrodošla. Aparat koji smo danas dobili, to je u saradnji sa Evropskom unijom, jer dobili smo tu donaciju. Da su građani čekali par mjeseci, ali Bože moj, tako je kako je. Mi ćemo se truditi kao općina da i dalje našu ustanovu pomažemo, i da, jer to su naši građani i moramo dati sve od sebe da oni zaista ne osjete ovakve teškoće. Opredjeljenje vlade Tuzlanskog kantona je stimulisati ravnomjeran regionalni razvoj odgovorima na potrebe građana. Između ostalog, to čine i preko zdravstvenih usluga. Osim Kalesiji, dio medicinske opreme ustupili su i Gradačcu. Posljednje pripreme pred sutrašnju sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona održali su članovi Komisije za obrazovanje i nauku Skupštine. Razmatrano je nekoliko predstavki i žalbi koje su upućene na nadležne adrese za dalje postupanje. Razmatran je i problematizirani dio sadržaja udžbenika iz nastavnog predmeta Društvo koji se koristi u petim razredima osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu. Zbog neadekvatne i neusklađene terminologije pogrešnih naziva državnih organa u udžbeniku iz nastavnog predmeta Društvo za pete razrede osnovnih škola, Ministarstvo obrazovanja i nauke već je pokrenulo korake koji vode ka reviziji sadržaja. Svoju podršku aktivnostima ministarstva danas su jednoglasno dali članovi Komisije za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona. Smatramo da sadržaj nije usaglašen, odnosno da ne predstavlja činjenično stanje i da upotreba ovako spornih termina može izazvati druge društveno-političke konotacije. Na sjednici je otvorena i tema međuvršnjačkog nasilja u školama na Tuzlanskom kantonu te postupanju u takvim slučajevima. Budući da na Tuzlanskom kantonu već postoji protokol o prevenciji i postupanju u slučajevima nasilja među i nad djecom, traženo je da taj akt bude dostupniji. Donesen je zaključak da se protokol o određenom procesu suzbijanja vršnjačkog nasilja ponovo aktualizira u osnovnim i srednjim školama, učini dostupan za sve učenike, ali i roditelje. Članovi Komisije za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona na današnjoj su sjednici razmatrali nekoliko predstavki i žalbi koji su upućene na nadležne adrese na dalje postupanje. Zasjedali su i članovi Komisije za jednakopravnost spolova Skupštine Tuzlanskog kantona. Razmatran je prijedlog izmjena i dopuna budžeta za ovu godinu.
Prihvaćen je dio izvještaja o izmjenama i dopunama budžeta Tuzlanskog kantona u ovoj godini koji se odnosi na zaštitu porodica sa djecom. Došlo je do povećanja sredstava u budžetu za oko 100.000 maraka, uvećan je i dječji doplatak. S obzirom da se radi o velikom izdvajanju u budžetu, a nedovoljnim sredstvima za same korisnike, s obzirom da je zaštita porodice sa djecom u nadležnosti federacije, smatrali smo da trebamo još jedan zaključak da donesemo na komisiju, a ta je da se zaduži ministarstvo da utiče na više nivoe, znači na nivo federacije, da se na nivo federacije osnuje, odnosno kreira jedinstven fond iz kojih bi se isplaćivali i dječji doplaci jedinstveno i ostale naknade socijalne zaštite jedinstveno na cijeloj federaciji Bosne i Hercegovine. Raspravljajući o mobingu u institucijama Tuzlanskog kantona, članovi komisije su iznijeli konkretne primjere o ovom obliku diskriminacije. Iskazana je potreba veće medijske pozornosti u ovoj pojavi, te da se osim mehanizma prijave u institucijama Tuzlanskog kantona razvije i sistem zaštite od onih koji provode mobing. Da iznađe način da pomogne zaposlenim da prepoznaju mobing i da ih osnaži da ga prijave. Znači, kroz neke edukacije zaposlenih, kroz informisanje u medijima, znači, da malo podignu svijest i da ohrabre žene, muškarca koji su izloženi mobingu na radnom mjestu, obzirom da je zaista evidentno da ga ima, a u izvještaju piše da ga nema. Članovi komisije od Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona očekuju da naredna informacija o ovoj pojavi bude mnogo opsežnija, uključujući javna i državna preduzeća, izuzimajući ipak privatni sektor. U nastavku dnevnika, Gordana Tadić smijenjena s pozicije glavne tužiteljice tužilaštva Bosne i Hercegovine. Konačnu odluku donijelo Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine. Dodjelom nagrada sinoć u Bosanskom kulturnom centru Tuzla završen 10. jubilarni Tuzla Film Festival. Sutra u većem dijelu Bosne malo do umjereno oblačno, u Hercegovini i na jugozapadu Bosne pretežno oblačno uz malo kiše. Na sjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine izabran je vršilac dužnosti glavnog tužitelja tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordanu Tadić, koja je danas smijenjena, zamijenit će Milanko Kajganić. Njega je predložilo podvijeće Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, a članovi ove institucije su ga izabrali sa 7 glasova za, 3 protiv i 3 suzdržana. On će ovu dužnost obavljati do okončanja konkursne procedure za izbor glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Gordana Tadić, kako je ranije odlučeno, biti premještena s mjesta glavne na mjesto tužiteljice državnog tužilaštva. Ministrica za pravosuđe i upravu Tuzlanskog kantona Una Harčin sa saradnicima tokom posjete Ministarstvu za pravdu i upravu kantona Sarajevo razgovarala je s resornom ministricom Darijom Kadenić-Softić i šefom Ureda za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom u unapređenju zakonskog okvira koji se tiče porijekla imovine zvaničnika. U fokusu je bilo donošenje zakona o prijavljivanju, porijeklu i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nositelja izvršnih funkcija i savjetnika u Tuzlanskom kantonu. Zakon je još uvijek u formi nacrta i očekuje se da bude usvojen na jednoj od narednih sjednica Skupštine. Između resornih ministarstava razmijenjena su iskustva i prakse te usklađene određene zakonske odredbe, budući da sličan zakonski tekst već postoji u Sarajevskom kantonu i funkcionira Ured za borbu protiv korupcije. Stanje u vatrogastvu i profesionalnoj vatrogasnoj jedinici u Srebreniku tema je danas održane preskonferencije u gradskoj upravi. Povod je presuda Ustavnog suda Federacije i odluka gradskog vijeća kojima se ukida određeni dodatak na platu srebreničkim vatrogascima. Na pretposljednjoj sjednici Gradskog vijeća Srebrenik donesena je odluka o plaćama namještenika i državnih službenika kojom su ukinuti određeni dodaci na platu srebreničkim vatrogascima. Radi se o provođenju odluke Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine koja se odnosi još na desetak lokalnih zajednica, a to je izazvalo nezadovoljstvo pripadnika profesionalne vatrogasne jedinice Srebrenik, dok predstavnici gradske uprave smatraju kako su njihovi javni nastupi u medijima i na društvenim mrežama većim dijelom neutemeljeni ili tendenciozni. S tim u vezi danas
danas je u prostorijama gradske uprave upriličena preskonferencija povodom stanja u vatrogastvu i profesionalnoj vatrogasnoj jedinici u Srebreniku, gdje je istaknuto kako je profesionalna vatrogasna jedinica jedna od najopremljenijih u federaciji, kao i to da su mjesečna primanja njenih zaposlenika među najvišim u federaciji i pored umanjenja dodataka na platu koja su presudom proglašena neustavnim. Kad se donese ovakva jedna presuda Ustavnog suda i nedvosmisleno da pojašnjenje, njeno neprimjenjivanje bi bilo krivično djelo sa moje strane. Ja sam bio prinuđen da u skladu sa presudom i pojašnjenjem i u skladu sa zakonom o plaćama i naknadama zaposlenika organima uprave federacije, gradskom vijeću ponudim predmetnu odluku koja je na pretprošloj sjednici gradskog vijeća i usvojena. Javnost u Srebreniku posebno su zabrinule određene najave da se ukidanjem plaćenog pasivnog dežurstva dovodi u pitanje mogućnost adekvatnih intervencija u slučaju nužde. Međutim, prema riječima šefa službe civilne zaštite, do toga ne smije doći. 79 ili eventualno 80 opština u federaciji i općina ima. Nijedna, niti je imala, niti ima regulisano dodatak na plaću 15% na pasivno dežurstvo. Osim naše profesionalne vatrogasne jedinice. Pasivno dežurstvo nije osnov za obavezno javljanje u jedinicu vatrogasca. Osnov za dolazak u vatrogasnu jedinicu svakog vatrogasca koji nije u zatečenom smjeni je Zakon o zaštiti od požara i vatrogasca, član 70 stav 3 zakona i uredba o pravilima službe profesionalnih vatrogasnih jedinica i dobrovoljnih. Prilike ove tužbe koji su vatrogasci zastupali nisu radili mimo sindikata, oni su imali privatnog advokata, tako da nisu nas kontaktirali niti oko bilo kojeg problema. Tek na kraju, sad kad su ovo gradsko vijeće donijelo tu odluku, oni su nazvali nas da i mi se uključimo u rješavanje problema. Gradonačelnik je spreman otvoriti dijalog, otvoriti ovaj dio da zajednički, znači, u našoj kući riješimo taj problem. Kako je istaknuto na današnjoj preskonferenciji, namjera gradske uprave je svakako da u narednom periodu na legalan način učini sve kako bi se materijalni položaj srebreničkih vatrogasaca dodatno poboljšao, a planiraju i nova ulaganja u opremu i zapošljavanje još nekoliko vatrogasaca kako bi jedinica mogla biti što efikasnija. Univerzitet u Tuzli ove akademske godine ima priliku da iskoristi do sad najveći budžet za razmjenu studenata i akademskog osoblja s univerzitetom u Kasselu u Njemačkoj, s kojim odranije sarađuju u okviru programa Erasmus+. Četverodnevna prezentacija mogućnosti koje ovaj program nudi danas je rezultirala sajmom ideja, na kojem su studenti i profesori razgovarali o projektima na kojima bi u okviru ovog programa zajedno mogli raditi. Više od 20 studenata sa 6 fakulteta Univerziteta u Tuzli prezentiralo je svoje ideje na sajmu čiji je domaćin u univerzitetskom kampusu bio Mašinski fakultet. Među njima je studentica drugog ciklusa na Tuzlanskom tehnološkom fakultetu Meldina Omerčević. Ona želi iskoristiti pristup laboratorijama u Kasselu kako bi istraživala genetički sastav autohtonih sorti jabuka iz Bosne i Hercegovine koje postepeno nestaju jer ih sa tržišta potiskuju komercijalne sorte. Ja sam razmišljala u tom nekom vremenskom periodu od 3 do 6 mjeseci, nešto bi ovdje započela, taj teoretski dio, a sav eksperimentalni koji sam više istraživala baš po naučnim i stranim istraživanjima, obavila bi tamo, profesora sam već odabrala, to je profesor Ganter Bakes, on je pristao da radi sa mnom, samo sad čekamo formalno da riješimo te papire. Univerzitet u Kasselu i Univerzitet u Tuzli počeli su razmjenu akademskog osoblja još 2008. godine. Nakon profesora sa Rudarsko-geološko-građevinskog fakulteta i studenti su imali priliku dio svojih istraživanja obaviti u Njemačkoj. Na osnovu toga mi smo dobili najveći dosad iznos za razmjenu koji je Kassel ikada dobio. Znači, to je 150.000 eura. I zbog toga mi sad pravimo ovakav događaj, što više profesora i studenata ide u razmjenu. Ukoliko na temelju predloženog projekta dobiju priliku za istraživanje, studenti na univerzitetu u Kasselu mogu provesti jedan ili dva semestra, a program Erasmus+ pokriće njihove troškove stipendijom. Univerzitet u Tuzli želi da ih što više iskoristi ovu priliku. Prema pravilima Erasmusa, dva puta godišnje se raspisuju konkursi za ovo, tako da studenti
pa i bilo koji drugi ustanove koje su na neki način vezane za istraživanja mogu se prijaviti na Erasmus konkurse kada se oni objave. Dakle, niko nije zakasnio, bitno je da ima ideju i da ima volju da radi. Naredni konkurs za stipendiranje u okviru Erasmus Plus programa bit će raspisan u novembru. Sve detaljnije informacije zainteresovani studenti, ali i profesori, mogu zatražiti u Uredu za međunarodnu saradnju Univerziteta u Tuzli. O stranačkim aktuelnostima saopćenjem za javnost oglasili su se iz Kluba Demokratske fronte u Tuzlanskom kantonu, u kojem navode da smatraju nedopustivim stanje u koje su dovedeni zaposleni u obrazovanju, te da su gurnuti na marginu interesovanja aktuelne vlasti. Iz DF-a podržavaju povećanje plata policijskim službenicima i u oblasti zdravstva, ali također podsjećaju na važnost obrazovanja. U saopštenju se navodi da je Klub Demokratske fronte podnio inicijativu za povećanje plata zaposlenima u prosvjeti u visini od 18,5%, imajući u vidu povećanje troškova života. S obzirom na činjenicu da su predstavnici vlade Tuzlanskog kantona u nekoliko navrata isticali da postoji akumulirani suficit, smatramo da bi aktuelna skupštinska većina morala da podrži ovu inicijativu, navodi se između ostalog u saopćenju Kluba Demokratske fronte Tuzlanskog kantona. Dodjelom nagrada sinoć je u Bosanskom kulturnom centru Tuzla završen 10. jubilarni Tuzla Film Festival. Za najbolje filmsko ostvarenje proglašen je film Lihvar Nemanje Čeranića. Lihvar Nemanje Čeranića najbolje je ostvarenje prikazano na ovogodišnjem Tuzla Film Festivalu. Mi smo doneli jednoglasnu odluku o nagradama, mislim da je to jako dobro. Nismo se znači preglasavali, otprilike u startu su se izdvojili favoriti. Ja bih pre svega hteo da se zahvalim festivalu što su uvrstili ovaj film na festival. Također bih hteo da se zahvalim žiriju što su prepoznali naš trud, rad i energiju koja dolazi iz čiste ljubavi prema filmu. I svakako da će nam dati vetar u leđa pošto je ovo naš prvi film, to jest moj prvi debitantski igrani film i čini mi se 10. nagrada. Dodijeljene su nagrade i u ostalim kategorijama. Prema odluci žirija, nagrada Vila Tuzla Film Festivala za najbolji animirani film pripala je ostvarenju Vidiš li ih ti, Bruna Razuma, dok je najbolji kratki igrani film Following Karle Lulić. Marija Zidar uradila je najbolji dokumentarni film Otpuštanje, dok je Maksim Bojev dobio Vilu Tuzla Film Festivala u kategoriji Future Generation Short Film za ostvarenje The War is Over. Nagrada za produkciju na Tuzla Film Festivalu otišla je za film Južni vetar 2 Ubrzanje Miloša Avramovića, dok je nagrada za najbolji scenario pripala Strahinji Mađareviću za uradak Lihvar. Film Lihvar je svoju nagradu kao najbolji film i najbolji scenario i ovim putem želim da pohvalim mog scenarista Strahinju Mađarevića, nije stigao da dođe da preuzme nagradu pa sam ja uzeo umjesto njega. Tako da ovo nam je 10. nagrada, da kažemo, što znači da je veoma značajna. Tako da sam ponosan i želim da se zahvalim pre svega Borisu Balti koji mu ujedno i prijatelj i žiriju koji je prepoznao ovaj film kao jedan kvalitet da uzme dve nagrade. Ljubitelji sedme umjetnosti u 5 festivalskih dana imali su priliku pogledati 120 filmskih ostvarenja u nekoliko kategorija, a filmovi su prikazani na 2 načina, odnosno u dvorani i putem online platforme. Time je 10. izdanje Tuzla Film Festivala pokazalo svoju hibridnost u vremenu pandemije koronavirusa. Ovih 5 dana je proteklo vrlo intenzivno, sa velikim brojem gostiju pod svim mjerama koje smo morali da provedemo zbog trenutne situacije korone u kojoj se nalazimo. 10. izdanje festivala južnoslavenskog filma obogatile su i filmske radionice kao i Kids Tuzla Film Festival namijenjen za najmlađe. Posebnu pažnju javnosti privukao je vrsni filmski stvaratelj Lordan Zafranović, kojem je prve festivalske noći uručeno posebno priznanje za doprinos razvoju filmske industrije na Balkanu. Svjetlo ovogodišnjeg Tuzla Film Festivala ugašeno je projekcijom filma 10 upola Dani Satanovića. Prema posljednjem izvještaju, u protekla 24 sata u Tuzlanskom kantonu evidentirano je 124 novoboljelih od koronavirusa. U Tuzlanskom kantonu nisu prijavljeni smrtni ishodi uzrokovani posljedicama zaraze. Trenutno je na području našeg kantona aktivno zaraženo 1215 osoba, hospitalizirano je 135, a 7 pacijenata je na mehaničkoj ventilaciji.
U Federaciji je protiv koronavirusa u potpunosti vakcinisano 21,1% ukupnog broja punoljetnog stanovništva. Iako još nedovoljno, Tuzlanski kanton je drugi u Federaciji po broju vakcinisanih odmah iza kantona Sarajevo. Svjesni činjenice je da samo masovnom vakcinacijom možemo dobiti bitku protiv COVID-a, nadležni i dalje apeluju da se vakcinišete, a to možete uraditi bez najave na najbližem vakcinalnom punktu. Toliko u Dnevniku, slijede i sportske aktuelnosti. Hvala vam za pažnju. Ugodno večer.